الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. وقال جل وعلا في كتابه الكريم بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار، أما بعد. لكن إزمنا أهبادا الله جل شانه غسبدار في سفيتوبا. Neka mu neizmjena hvala na svim blagodatima s kojim nas je počastio. Neka mu neizmjena hvala na blagodati Kur'ana i Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahu dželle ve ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, njegovu porodicu, drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, mi smo prošle hutbe govorili o hadisu kojeg nam bilježi imam Abu Davud rahmetullahi ta'ala alejhi, hadis koji nam ukazuje na vrijeme koje će doći i koji će pogoditi ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i muslimane koji će živjeti u tom vremenu. Želim spomenuti još jedan put hadis kako bismo se nadovezali i nastavili onda gdje smo stali. A Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem nas upozorava i obavještava da će doći vrijeme kada će se razni narodi okomiti ili nasrnuti na muslimane, isto kao što gladni nasrnu prema sofri, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Pa su upitali ashabi poslanika alejhi salatu vesselam, nakon što je Rasulullah još rekao da će Allah izvući strah iz srca naših neprijatelja, a u naša srca će Allah tebareke ve taala dati behn, da behn nastani naše srce i naše duše. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitan od strane njegovih drugova šta je to behn. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem objasnio šta je behn i ono što će zaposjesti srca muslimana, kako kaže Rasulullah, to je ljubav velika prema dunjaluku i prezir da musliman prezire da preseli i da se susretne sa svojim gospodarom. Ovo je jedan od načina ili metoda na koji i na kakav način nas mogu pobjeđivati i napadati na nas, gdje im je jednim dijelom Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem otkrio nevjernicima koji dobro proučavaju i siru i hadis poslanika alejhi salatu vesselam, njegov kompletan život i ono što mu je došlo od gospodara nebesa i zemlje, to jeste Kur'an. I onako kako je Kur'an opisao nevjernike i kršćane i jevreje i kako i na koji način da se pazimo, oni su uspjeli na sve one stvari na koje nas je gospodar upozorio, oni su uspjeli da naprave prolaze, da se privuku muslimanima i da nanesu razdor i nemoć koju osjećaju muslimani u datom vremenu, a to jeste u današnjici. Ono što su nam učinili jeste da smo zavoljeli puno dunjalu i da puno radimo za dunjalu, što smo govorili prošle sedmice, a da preziremo susret sa onima koji nas je stvorio. Ono što nam gospodar u suri Saf, bojni red, govori i otkriva njihova djelovanja, njihova spletkarenja i ono zbog čega će oni uložiti i novac i trud i svoje živote, jeste da odvoje muslimane od njihove vjere i da pokušaju ugasiti Allahovo tebareke ve taala svjetlo. I zato gospodar nebesa i zemlje u suri As-Saf u 7. ajetu kaže: ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
gdje Allah Dželešanuhu kaže ima li nepravednijeg od onoga koji iznosi laži na Allaha tebareke ve teala, koji iznosi laži na Allaha, na njegova poslanika, na njegovu vjeru, a koji se u datom momentu poziva islamu. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin. A Allah neće ukazati na pravi put onima koji su veliki nepravednici, koji čine nepravdu i sebi i čine nepravdu drugima. Allah im neće ukazati na pravi put. A ovdje doslovce onima koji iznose laži na Allaha i na poslanika alejhi salatu vesselam, Allah im neće ukazati na svjetlo koje će izvesti iz tmina u kojim jesu. Danas se toliko govori o Allahovoj tebareke ve teala vjeri, gdje se ljudi pozivaju da se spase i zbog toga što se Allahova vjera proširila i na istok i na zapad, gdje su lavine Allahovih riječi obasule istok i zapad, oni pokušavaju iznositi laže na Allaha i na poslanika kako bi odvratili ljude i kako bi ljudi osjećali prezir i mržnju prema stvoritelju nebesa i zemlje i prema posljednjem poslaniku Muhammedu alejhi salatu vesselam. A nakon toga gospodar kaže yuridun li yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Evo zbog čega oni iznose laži na Allaha i na poslanika i na Allahu vjeru. Je kaže Allah i oni žele da ugase Allahovo svjetlo bi afwahihim, njihovim ustima, njihovim govorima. Wallahu mutimmu nuri, a Allah je upotpunio svoje svjetlo. Walau karihal kafirun, pa makar to i mrsko bilo nevjernicima, kaže Allah, makar im i bilo mrsko, oni ne mogu uništiti Allahovo svjetlo koje obasjava Allahovu zemlju i nebesa. Nikada ga ne mogu ugasiti. Isto kao što bi nevjernici sada pokušali ugasiti zrake sunca puhanjem u njega, ali ne mogu uspjeti. Ne mogu uspjeti jer nemaju snage i moći za to. I danas kompletna hajka koja se sprovodi jeste da se utrne Allahovo tebareke ve teala svjetlo, iako su oni svjesni i znaju. I Allah im spominje da je to njima mrsko što je Allahovo svjetlo obuhvatilo uputom Allahovu zemlju i onima kojima se Allah tebareke ve teala smilovao. Ali nevjernicima ne odgovara da takva stvorenja žive na zemlji, da sprovode Allahu tebareke ve teala riječ. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala ad-din kullih walau kariha al mushrikun, kaže Allah azza wa jalla. On je poslao, on Allah je poslao poslanika njegova bil huda, sa uputom, wa dinil haq, i istinskom vjerom, liyudhhirahu ala ad-din kullih, da bi uzdigao Allah vjeru njegovu na svim ostalim vjerama. Walau karihal mušrikun, pa makar to i bilo mrsko mušricima. Zbog čega hajka na poslanika alejhi salatu vesselam? Zbog čega toliki slike, fotografije, toliki crteži poslanika alejhi salatu vesselam, toliko govora koje se pripisuju i radnje koje se pripisuju poslaniku alejhi salatu vesselam, samo da bi ljudi mrzeli Allahova poslanika alejhi salatu vesselam, jer oni znaju da je Allah poslao svoga poslanika uputom. A nevjernici znaju ako se ljudi dočepaju u njihovim mjestima upute i svjetla, nikada ne mogu ovladati njima i nikada ne mogu manipulirati njima i nikada ne mogu zaposjednuti njihova srca i njihove duše. E zbog toga tolika borba, tolike laži na Allaha, tolike laži na poslanika alejhi salatu vesselam. A kad pogledamo njihovi prvaci, ako se vratimo do Kurejšija, pa poslije Kurejšija i tako dalje i tako dalje, svi su oni imali prezir prema alejhi salatu vesselam, ali su znali u istinu da je on stvorenje koje ostavlja iza sebe svjetlost. I zbog toga tolika borba protiv njega, čak i u Rasulullahu sallallahu alejhi ve sellem vrijeme. E mi moramo dobro biti svjesni metodologiju koju koriste nevjernici. Danas ću spomenuti dvije metodologije
koje oni, a sljedeće ćemo ako Bog da inšallah nastaviti, koje oni koriste u borbi protiv Allahove vjere, koju koriste za iznošenje laži na Allaha i njegova poslanika alejhissalatu vesselam. Ono što oni dobro znaju jeste, i zbog toga veliki trud, jer Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže da mu je Allah tebareke ve taala predočio zemlju koju je zgužvao od istoka do zapada, gdje je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao da će sve što je između istoka i zapada Allah obasuti uputom i svjetlošću Islama. I oni su toga svjesni, i na istoku i na zapadu. Evo ovi koji se bore zapadnjaci na istoku, Allahova vjera im je došla ovdje na zapadu, pa imaju ogromnih problema. Zbog toga tamo gdje su korijeni Allahove dželle ve ala vjere, oni žele pokušati tamo nešto da načine i da tamo nešto učine. Ali im je Allah tebareke ve taala u drugom hadisu koji nam dolazi od Tamimija radijallahu taala an, gdje kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem: "Ova stvar, misleći na islam, neće ostati sve što je između istoka i zapada, niti jedna jedina kuća." Kad se misli istok i zapad, učenjaci kažu i sjever i jug, kompletna zemlja. "Da neće ostati ni jedna jedina kuća od ilovače i od dlaka," kaže poslanik alejhi salatu vesselam, "koja neće biti počušćena islamom i gdje neće islam ući u te kuće." I na istoku i na zapadu, i na sjeveru i na jugu, gdje će, kako kaže poslanik alejhi salatu vesselam, one dostojanstvene gospodar uzdignuti, a one prezrene poniziti. Pa u završnici hadisa kaže: "Dostojanstvene, oni koji su dostojanstveni, Allah će uzdignuti njihovu vjeru, pa će dostojanstveno živjeti. A oni koji nisu dostojanstveni, već prezreni," kaže poslanik alejhi salatu vesselam, "Allah će uništiti kufr i poniziti kufr, njihovo vjerovanje u kufr, a ponizit će i same njih." Gospodar nebesa i zemlje nas obavještava kroz druge kuranske ajete da će se do sudnjega dana voditi kampanja protiv muslimana, da će biti borbe protiv muslimana i sljedbenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da će koristiti razne metodologije i načine da se bore protiv muslimana. I nekoliko ti metodologija gospodar nam objašnjava. I Allah nam otkriva da će se nevjernici složiti u borbi protiv istine. I svjedoci smo da su se nevjernici, koliko god ima mržnje među njima, Allah ih opisuje kao truhleš u Kur'an. Kada ih pogledate ovako vanštinom, rekao bi čovjek da su to jedno i tijelo i jedna duša. Jedna tijela i jedne duše. Ali su, kaže gospodar nebesa i zemlje, unutar su protruhli. E to mi treba da znamo, da je truhleš u njima. Za razliku od Allahovih robova, gdje nema truhline u njima, nego je sve čvrstina koja se uzdiže do nebesa, oni će se složiti i slagat će se do sudnjega dana da odvoje muslimane od vjere i da budu muslimani razjedinjeni. To će biti njihova ideja na koju se oni složili, da je njihov neuspjeh u tome. Muslimanski neuspjeh je u tome da budu razdvojeni, da budu podijeljeni, da nemaju svoga vođe kao drugu stvar, odnosno halife koji će ih predvoditi i biti pod jednom komandom, kao što su bili pod komandom Ebu Bekra radijallahu an, Omera radijallahu an, pod komandom Osmana radijallahu an, Alija radijallahu anhum džemijan. E tada su bili uspjesni. I oni znaju, i zbog toga su 1923. odnosno 24. uspjeli da sruše hilafet u Istanbulu. Zbog čega? Zbog toga što je to ogromni problem da muslimani budu pod jednom kapom, da se sluša jedan čovjek koji će im davati instrukcije, kao što je to bilo za vrijeme Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. I kao treću stvar na što su se oni složili i gdje će koristiti metode i metodologije u borbi, jeste da ne smije postojati na zemlji država kao što je bilo za vrijeme Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, gdje će vladati Allahov zakon. Jer kada vlada Allahov tebareke ve taala zakon, onda nema mjesta za manipulisanja i nevjerničke pobjede. Sve
ove tri stvari su oni djelimično uspjeli kod ljudi. Oni su uspjeli i oni se bore. Prvu metodologiju koju nam Allah otkriva, gdje će koristiti do sudnjega dana, a gdje će se predstavljati kao dobročinitelji i oni koji uspostavljaju red i mir, kao oni koji spašavaju ostale od nečijeg drugog zuluma, odnosno svog zuluma, gdje Allah Žešanu kaže oni će se boriti vojskom sve do sudnjega dana. Oni će koristiti vojnu ofanzivu sve do sudnjega dana. Jesu li se nevjernici borili protiv Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem na Bedru i na Uhudu i na Tebuku i na Hajberu sabljom? Nisu imali rakete, ali su se borili protiv Allahovog svjetla sabljom. I Allah Žešanu kaže: وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ حَتَّى, i neće prestati da se bore protiv vas i da vas ubijaju, حَتَّى يَرُدُّوكُمْ عَنْ دِينِكُمْ, sve dotne dok vas ne budu odvratili od vaše vjere. Borba neće prestati. وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ, neće prestati da se bore sve dotle dok vas ne odvrate od vaše vjere. In istata'u, kaže Allah, ako uspiju. Jer neće uspjeti svakog da odvoje od Allahove vjere. Imaće do sudnjega dana istinski skupina koja će se boriti da Allahova riječ bude gornja, nevjernička donja. I neće uspijevati u tome. Gledam onako, pratim informacije, gdje kažu prošle godine od 8. avgusta, braćo moja, od 8. avgusta do 15. avgusta ove godine, Pentagon je iznio jednu informaciju gdje kaže da je 3,7 milijardi dolara upotrijebljeno za ofanzive u Siriji i Iranu, što dnevno iznosi 9,9 miliona dolara. Dnevno se troši, braćo moja. Gdje kažu u minuti negdje oko 6.475 dolara po minuti se troši u ofanzivu protiv Allahove tebareke ve taala vjere. Protiv one sirijske i iračke djece koja se ubijaju. Protiv njih se, braće, troši 9,9 miliona dnevno. Ubijaju muslimane. Hoće da ubiju Allahovo svjetlo. Ali Allah im je rekao, znači Allah im je rekao da neće ubiti Allahovo svjetlo. Ali nas je Allah upozorio da će nevjernici koji žive na zemlji se boriti do sudnjeg dana, sve dotle dok nas ne budu odvojili od naše vjere. I na nama je da zauzmemo čvrst gard. Da ne damo Allahovu vjeru, da nam sve ne može biti preče od Allahove vjere, nego je Allahova vjera preča nad svim ostalim. I da se moramo uvezati sa Allahom tebareke ve taala ako mislimo da živimo dostojanstveno. Ako mislimo da živimo prezreno i da nas Allah ponizi i na ovom i na budućem svijetu, onda će biti onako kako kažete mi, i to sam, kaže, vidio na svojoj koži i vidio sam u svom plemenu. Kada ih je Allah počastio vjerom, Allah je uzdigao. A oni koji su izdvojili iz mog plemena i otišli stazama nevjerstva i kufra, Allah je ponizio na dunjaluku i na ahiretu. E zato mi ćemo živjeti dostojanstveno samo ukoliko se budemo uvezali sa Allahom onako kako treba, ili ćemo živjeti prezirno ukoliko budemo labilni muslimani koji vole dunjaluk, koji preziru ahiret, i uvijek ćemo živjeti u poniženju. I drugu metodologiju koju, pored vojnih ofanziva koje oni koriste i koju ne treba puno objašnjavati, drugu koju oni koriste jeste kulturno-intelektualni napad na muslimane. Kulturno-intelektualna ofanziva na muslimane. Šta to znači? To znači, braćo moja, da također u Kur'anu i u sunnetu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem imamo i ovu metodologiju koju oni koriste protiv muslimana, je na kulturan način se muslimani odvajaju od Allahove tebareke ve taala vjere i da imaju kompleks niže vrijednosti prema Allahove tebareke ve taala vjere i prema onome što oni posjeduju. Kako uspijevaju? Imaju metodologije koje nam učenjaci razjašnjavaju kada u pitanju kulturalni i intelektualni napad na muslimana. Jedan od njih jeste, draga braćo moja, mediji, kojeg oni dobro koriste. I evo kako su oni uspjeli. Mediji koji manipulišu ovdje na zapadu. Vidjeli smo, ubije se jedan ili dvojica ljudi negdje na ovim ulicama, gdje mi ne priželjkujemo da se niko ne ubija. To nije naša vjera. Da ubijamo nedužne ljude. Time nas Allah ne podučava, niti traži od nas da ubijamo ljude na ulicama. To nije Allahova vjera.
S tim se nije služio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Kada se ubije jedan ili dvojica ljudi, ili trojica ili četvorica, onda mediji vrte po nekoliko mjeseci o ubistvu tih trojice ili četvorice ljudi. Gdje svakim danom gine na desetine i stotine djece negdje na istoku. Gdje jedan jedini medij ne govori o tome. A šta su postali islamski mediji, odnosno mediji u islamskim državama? Obični eho koji odzvanja sa zapada na istok. Gdje ono što se prezentira na zapadu, to se jako dobro čuje na istoku. Pa su potpali pod njihovim medijima, gdje kontrolišu čak i njihove medije, gdje ne mogu reći hak i istinu i ono što jeste, da brane svoje interese, da brane svoju vjeru. Sa izuzetkom neki stanica koje često brzo budu ugašene. Ili budu proglašene terorističkim. Zbog čega? Zbog toga što razotkrivaju laž. Zbog toga što razotkrivaju laž. To je jedan način, znači mediji. Plasiranje informacija, kao danas. Danas bilo koji akt da se desi, to su islamisti. To su islamisti, braćo moje. Pa i mi smo islamisti. Mi smo pripadnici islama. Ali šta se želi ovim? Želi se ukaljati termin islam. Da kad ljudi čuju islam, da odmah pomisli da onaj koji je god musliman, on je islamista. A islamista je odličje čovjeka koji pravi nered na zemlji. E pa nije tako. Nije tako. Mi smo muslimani koji smo se predali Allahu te barake wa ta'ala. I mi smo uvijek bili oni koji su uspostavljali red i mir na zemlji. I oni to odlično znaju. Mi nikad nismo izazvali nigdje kavgu u historiji čovečanstva. Nikada. Pročitajmo siru, oni je dobro znaju. Oni dobro znaju siru našeg poslanika alejhi salatu vesselam. Mi nikada nismo izazvali ni jedan sukob na zemlji. Oni koji su sljedbenici Allahove te barake wa ta'ala vjere. I šta Allah džanu kaže? Inna Allahe la yuhibbul mu'tadin. Allah ne voli kavgađije. Pa kakva bi to bila vjera da smo mi kavgađi ili da je bio poslanik alejhi salatu vesselam kavgađija? To ne bi bila vjera. Jer bi bilo suprotno govoru gospodara nebesa i zemlje. E poslanik nije bio kavgađija. E mi muslimani nismo kavgađije. Ali nas oni svi stavljaju u jedan koš. Drugo, ono s čime se oni koriste jeste kulturološka ofanziva na muslimane jeste da programe koje nam oni nude, braćo moje, koji se prezentiraju našoj djeci, kako na zapadu i na istoku, jeste što bolje odvojiti muslimansko dijete od njegove vjere. Evo crtači danas, crtani filmovi za dječicu. Pogotovo žensku djecu, braćo moje. Obratimo pažnju na žensku djecu. Vidjeli smo one princeze, one, ne znam, balerine, ti lijepi likovi koji su predstavljeni našoj djeci koja vise po nekoliko sati pred njima. Svaka princezica na tom TV kanalu jeste u suknjici gdje joj se vide određeni dijelovi tijela koje gospodar zabranio da se otkrivaju. I dijete raste u tome. Naša djevojčica raste u tome da bude ona princeza koja će se oblačiti isto kao ona princeza ili ona balerina na tom TV kanalu gdje se nudi tom djetetu. I ono živi. Kroz jedan napad kojeg mi ne osjećamo, koji ubija i rađa novi život ili sliku našeg djeteta. Znači da dijete raste u tom svijetu. Kako će imati suknjicu koja će biti poviše koljena, kako će se vidjeti ostali dijelovi tijela koje ne možemo spominjati jer ne doliko ovo mjesto da ga spominjemo. I tako raste naša porodica. Odvaja je od onoga što je moralno. A za to je borba sa druge strane, problem je marama, problem je feređa, takve djevojke ne mogu ići u školu, najverovatnije pod maramom se krije bomba i tako dalje i tako dalje. Zbog čega? Zbog toga što oni znaju i priznaju da je marama ta koja čuva. Čuva naše kćeri, čuva naše supruge od svakog poniženja koje može vrebati ovdje na zapadu. I vidimo danas programi. Što veća budalaština, braćo moja, što je više čovjek hajvan na nekom TV kanalu, on je popularniji ovdje na zapadu. On je popularniji. Što je čovjek normalniji ovdje i govori o moralnim osobinama, on ne može da dođe do izražaja na medijima. Zbog čega? Zbog toga što on utiče na mase, budi svijest ljudima. I takav je opasan. On nije normalan, on nije u imnu, on nije cool, već ne znam kakvi termini sve postoje. A ovo su metode gdje gospodar svih svjetova kaže
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبعهم تتبع ملتهم. I neće biti zadovoljni jevreji i kršćani sve dotle dok i ne budete slijedili, odnosno slijedili njihovu vjeru. To Allah što mu kaže. I oni se neće smiriti sve dotle dok ne budu pokušali. I neće biti zadovoljni nama, niti poslanikom, sve dotle dok ne budemo pokušali da slijedimo njihove običaje i njihov način života. Molim Allaha dželle ve ala da nam ovih par riječi budu od koristi. Molim Allaha dželle ve ala da budemo od onih koji će se čuvati i znati da se čuvaju od lukavstva nevjerničkog. Molim Allaha dželle ve'ala da budemo usko vezani sa našim gospodarom, sa njim koji nas je stvorio, da očuvamo i čuvamo mi i naše porodice ovdje na ovim prostorima i na drugim prostorima diljem svijeta, da očuvamo svoju porodicu i da očuvamo svoju vjeru. Molim Allaha dželle ve'ala da nas Allah pomogne da budemo pravi istinski njegovi sledbenici, sledbenici sunneta Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allaha dželle ve'ala da nas pomogne da se borimo da Allahova riječ bude gornja, a ne vjernička, i ona koja vrijeđa našeg gospodara i poslanika sallallahu alejhi ve sellem uvijek donja. Molim Allaha dželle ve'ala da budemo doni koji će inshallah sa ovog dunjaluka preseliti nikako drugačije osim kao šehidi, svjedočeći da nema drugog božanstva osim Allaha dželle ve'ala i da je Muhammed Božji rob i Božji poslanik. Molim Allaha dželle ve'ala da budemo oživljeni u društvu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u društvu najbolje generacije ashaba ridvanullahi ta'ala alejhim ecmaîn, u društvu šehida dobrih i odabranih Allahovih robova. Allahumma amin. Gospodaru naš, molimo te da budemo pravi i dostojanstveni vjernici na ovom pačetu zemlje koji će promovirati sunnet tvojeg poslanika i tvoj sunnet onako kako dolikuje tvojim istinskim i pravednim i pravim vjernicima. Allahumma amin. Gospodaru naš, molimo te da zbog naših postupaka, naših djelovanja nas ljudi vole i zavole i da bude to sebe i uzrok prihvatanja Allahove tebareke ve taala vjere drugima koji nas posmatraju, kako bi ih sačuvao tame i zuluma. Allahumma amin. I naša posljednja dova jeste neka hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Wa qulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. زايست الله ملك دونس صلوات نبوسانيك محمد عليه الصلاة والسلام. أوفي كي بيروي تشالت السلام بوزر محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيم الصلاة. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.